Vi ste bezbrojno čuli da na ove izbore izlazi bosanska stranka BOS Mirne Sajanovića, da je Mirne Sajanović nosilac liste za parlament Bosne i Hercegovine, da sam ja nosilac liste za parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Gdje god da zaokružite bosansku stranku, dali ste glas za Mirnesa, za mene i za naše saradnike, za naš tim. Želim posebno podcrtati da je nosilac liste za skupštinu Unsko-Sanskog kantona jedan poseban čovjek, zaslužan patriota, Zahid Kekić, koji je dao po najveći doprinos na medijskom planu za širenje istine o teroru ilegalnih migranata nad našim građanima. Zahid Kekić je svih ovih godina bio prvi moj saradnik u pogledu ove teme i sarađivao je i sa Mirnesom Ajanovićem vezano za taj teror u vidu ugrožavanja građanskih prava i sloboda, a za vi insistiranja da se primaju žaoke. Dakle, Zahid Kekić je prvoborac na dva fronta u vidu onoga što jeste tema Mirnesa Ajanovića, koji je štitio narod od ovog terora, i u pogledu širina istine, onome što je sakrivano od javnosti, a to je kakve sve nevolje trpe građani Unsko-Sanskog kantona u vrijeme kada su ih izdavali u Sarajevu pa i u Bihaću. Ne može niko nikom ništa narediti, ali može preporučiti. I zbog toga smatram da iza Zahida Kekića stoje konkretni doprinosi u borbi za građane Unsko-Sanskog kantona. I u tom smislu srdačno preporučujem da glasate za bosansku stranku i što se tiče Unsko-Sanskog kantona, da glasate za listu koju predvodi Zahid Kekić.